Svi vi ćete sutra, kao najbolji u poznavanju opštih znanja, jezika i tehnologija, biti ambasadori razvoja nauke, ekonomije, politike, diplomatije i umjetnosti. I naravno, među vama se nalaze budući predsjednici vlada, ministri financija, vanjskih poslova, kulture i tako dalje. Sa tih ili nekih drugih pozicija, bit ćete oni koji će obilježavati ove svečanosti i podsjećati na one vrijednosti koji treba da doprinesu da mladi ljudi budu okosnica i ponos svakog društva. Prijavite se i konkurišite za Atlas stipendije. Mi vjerujemo u afirmaciju mladih i obrazovanih ljudi. Atlas fondacija.